Poslovna 2011. godina bila je uspešnija u poređenju sa 2010. godinom, a zabeležen je rast izvoza od čak 45%, ocenjeno je na današnjoj sednici Skupštine regionalne privredne komore Subotica. S druge strane, Srbija ovu godinu završava sa korigovanom stopom rasta bruto društvenog proizvoda, u smislu pre svega pada privredne aktivnosti i smanjenja industrijske proizvodnje, a procenjeno je da će se taj pad zadržati na nivou od 2%. Na prilike u narednoj godini će pored internih uticati i eksterna kretanja, među kojima su za Srbiju najznačajnija kretanja u zoni zemalja Evropske unije, kao najvažnijeg spoljno-trgovinskog partnera. Procene su da će privredni rast u zemljama Evropske unije u 2011. godini biti na nivou od 1,6, a u narednoj godini od skromnih 0,7%. Stabilizacija se očekuje tek u 2013. godini. To direktno uslovljava i kretanja u Srbiji u narednom periodu, jer je privredna aktivnost od 2009. godine uslovljena inotražnjom. Spor oporavak zemalja u razvoju i razvijenih zemalja, kao i njihova prezaduženost, direktno se odražava na pad privredne aktivnosti i na stopu rasta proizvodnje. Procene su da ćemo mi u narednoj godini, ja bih rekla optimističke su procene, što se zapravo svi slažemo, biti oko 1,5% rast bruto društvenog proizvoda, pre svega će on biti generisan rastom izvozne tražnje, a ako pogledamo znači kako su projektovana kretanja u zoni Evropske unije, posebno što također utiče ili može da ima negativne posljedice i negativne ili pozitivne, ali pre svega ukoliko se taj problem ne reši, to je problem koji se dešava sa visokom zaduženosti zemalja, među kojima je jedan broj velikih partnera Srbije. Usled fiskalne i finansijske neizvesnosti u zoni evra, to može dodatno da stabilizuje znači prilike i očekivanja za 2012. godinu. Ovde to sve može da uzrokuje znači pad privredne, dalje pogoršanje ili pad privredne aktivnosti. S druge strane može da utiče na smanjenje priliva kapitala, znači samo tije smanjenje investicija, pored toga na rast cena kapitala i na otežano zaduživanje. Mi znamo na koji način se finansira u ovom trenutku je delom finansiran je budžetski deficit Republike Srbije, tako da znači i na koji način se naša privreda finansira, Srbija veliki zavisnik od uvoza kapitala, tako da sve to može da ima negativne posljedice, znači i na pad privredne aktivnosti, na pad investicija samim tim, na pad zaposlenosti i na problem znači obezbeđenja novog priliva kapitala. S druge strane, kad na to dodamo šta su to neki naši interni rizici, u ovom trenutku znači su to velike ograničenje, velike probleme ovoj godini, to je problem nelikvidnosti na prvom mestu, znači međusobna unutrašnja dugovanja u ovom trenutku ne može niko da vam kaže koja su precizna. Postoje pokušaj da se uzbije dugovanja javnog sektora prema privatnom sektoru, znači koji nije obuhvatao znači javna preduzeća, javno komunalna preduzeća i u nekoj presečnoj tački ili mesecu kada je posmatrano, znači negde oko septembra meseca, znači 4 milijarde. Tako da, pored toga što znači budžetski korisnici duguju privredi, privreda i građani duguju javnim preduzećima, a međusobna dugovanja unutar privatnog sektora u ovom trenutku je nemoguće ustanoviti, zato što ne postoje nikakve evidencije, znači mi nemamo više službu društvenog, onaj bivši SDK, preko koga se, da kažemo, mogli utvrđivati koliko iznosi taj unutrašnji dug u ovom trenutku, znači ono što znamo da je veliki broj, dalje jako visok broj firmi kojima su računi blokirani, znači negdje preko 62.000, ono što je poseban rizik što svojim firmama vodi kao zaposleno negdje preko 90.000 ljudi. To znači da je novi pritisak na nezaposlenost, jer pored, znači, pad privredne aktivnosti sa sobom povlači
povećanje broja nezaposlenih, smanjenje broja zaposlenih, i to je ono što je u ovom trenutku drugi veliki, znači ili prvi veliki rizik s kojima se suočavamo, ali s kojima ćemo se suočiti i u narednom periodu. Ono što je za nas, ono je bitno i za nas interesantno, jeste da smo zaista ovu 2011. prešli lakše nego 2010. Na našem regionu imamo nekoliko stvari koje treba napomenuti, koje treba obilježiti, a to je to da je izvoz bio 45% veći za 11 mjeseci nego za 11 mjeseci prošle godine. I da je rast proizvodnje koji je na nivou Srbije bio neđe ispod 2%, kod nas bio 5,9. To je mnogo više nego što smo i mi očekivali, iako smo sa tim nezadovoljni, jer smo htjeli da rastu više neke druge strukture, neke druge grane, i normalno jedna kruna ove priče u međunarodnoj saradnji je bio i sajam koji ove godine imao neđe oko 250 izlagača. To je nešto što je bilo najkvalitetnije, najbitnije od 509 aktivnosti koje imamo. Ono što je na nivou Srbije bitno jeste da smo u 2011. godinu uspjeli definitivno da imamo zajednički sastanak privrednika, onih koji stvaraju zakone ili zakonodavce i one koji sprovode zakone, znači parlament i ovaj vladu. To je jedan dijalog koji je postignut na nivou evropskom i mislim da ono što smo tu dogovorili, što smo zacrtali, se polako sprovodi. I ono što je najbitnije, da smo definitivno uspjeli da doznamo od predsjednika države da će u idućoj godini ekonomija biti prva. Znači, poučeni tim iskustvom iz ove godine, ono na što ćemo da insistiramo za iduću godinu, to je da se uvede red u platni promet, da se smanji nelikvidnost, makar napravili neki novi SDK. Na tome ćemo da insistiramo. Da se sa referentnom stopom raščisti oko Narodne banke i da se pomogne ostalim bankama i da banke primaknemo malo privredi. Banke bježe iz privrede. To nije dobro. A imaju pare i pare su kod njih. U svakom slučaju, vidjet ćemo s Narodnom bankom kako da se kontroliše inflacija i ono što je najbitnije za nas, da bude stabilan kurs. Evidentno jeste da inflacija naglo pada. I ono što mi očekujemo, a što će se gotovo sigurno desiti, jeste da se ona krenuta u promesu će faktički vrati u granice dozvoljene postupanja u cilju. To za kraj 2012. konkretno znači da bi inflacija trebala da se najde u razmenu od 4+/-1.5%. I mislim da je da krajnje vrijeme da država izvrši jednu institucionalnu kontrolu trošenja sredstava i svojih depozita, a to je ono što se rešava na najbolji mogući način, kako je praksa pokazala, to je razvojna banka. U Srbiji se i dalje beleži rast kreditne aktivnosti, mada usporen, a u narednom periodu krediti će biti skuplji. Jedan od razloga zašto će krediti biti skuplji jesu premije rizika, ali i kretanje na evropskim tržištima. Znači, inicijalno sredstva koje dolaze inostranstvo će biti relativno skuplje. Neophodnost poreske reforme proističe i činjenice da poreska politika nije srazmjerna snazi poreskih obveznika. Tako da mi imamo sve veći broj seljenja, znači u zonu sive ekonomije, što također predstavlja jedan od ozbiljnih rizika. Insistirat ćemo da bude ta razvojna banka. Zamolit ćemo i lokalne samouprave da probaju da zamrznu ili da ne povećavaju svoje takse, da bi se dio pritiska ekonomske krize smanjio i da se pomogne poslodavcima. Idemo i s jednim novim predlogom koji je potpuno normalan što se nas tiče, a to je tražimo da se u politici poreskoj zavede reda u tom smislu da on bude manji, da se definitivno zna kad se porez na dodatnu vrijednost plaća, tražimo da to bude na neplaćenu organizaciju i tražit ćemo da se neoporezovan dio zarade podigne na nivo minimalnog ličnog dohotka, što bi pomoglo poslodavcima, pomoglo da se sačuvaju u 2012. godini radna mjesta. Kam i sreća ako bi bilo i neko novo radno mjesto. Za nas je bitno da se sačuvaju postojeća radna mjesta. I ono što je još posebno bitno, poučeni iskustvom koje imamo na našem okrugu, na našem regionu ili u Vojvodini, znači bukvalno da vam kažem da od 500 i nešto privatizovanih preduzeća 210 je raskinuto. Sa 210 raskinuto. Znači, da će preduzeća ponovo ići u privatizaciju, ide u privatizaciju sektor državni, da se ispoštuju zaista zakoni i da se ni slučajno ne ponove greške koje su bile u prethodnim ciklusima. Kao najuspešnija preduzeća u 2011. godini, Skupština regionalne privredne komore Subotica proglasila je keramiku Kanjiža Plus, fabriku šećera Teto iz Sente, Perutnina Ptuj, Topiko Bačka Topola, javno komunalno preduzeće Subotičke pijace i Koiknit iz Ade.
Daj mi tu ruku. Gratulacija. Dobro što je to prije. Gratulacija.